16 učenika od 5. do 8. razreda i dva profesora režisera osnovne škole Heroj Janko Čmelik na Svetski dan pozorišta publici su predstavili pozorišni komad Veverice. Priču slovačkog pisca Jana Učijanskog pripremali su od oktobra u školi i pozorištu, a osim već ostvarenih mladih glumaca pred publiku su izašli i brojni debitanti. Šumska Veverica Verona izgubila je kuću i odlučila da se preseli u Banju, gde ima lepih parkova gde se upoznaje sa gradskim vevericama. Glumim već godinama i jako sam zadovoljna kako je ispala sve ovo sa ovom predstavom. Bilo je jako puno debutanata, ali sve se završilo dobro, niko nije pravio neke velike greške, niko se nije previše uplašio i zabavljali smo se, bilo nam je lepo. I šta misliš, zašto je važno da deca glume da su u pozorištu? Važno je da shvate kako je to biti pred ljudima, zato što će ponekad tako i glumiti. Režiseri Ivan Ječmen, profesor matematike, i Aleksandar Maćarek, profesor slovačkog jezika, zadovoljni su premijerom na Svetski dan pozorišta. Zadovoljni smo zato što su deca koji su većina početnici u ovom našem timu se dobro se snašla, znači odradili su predstavu od početka do kraja bez nekakvih većih grešaka. Sve je to ipak dopalo kao jedna harmonična cjelina. I ja im stvarno čestitam. Najveća važnost se ogleda u tome da ti đaci koji dolaze na ove probe i koji učestvuju u ovoj predstavi da shvate da ta drama nije nešto što se nalazi samo u čitankama kao neki apstraktni element, nego da se može preneti u stvaran život putem pozorišta i ujedno i ove predstave. Osim brojnih đaka, roditelja i profesora, predstavu na slovačkom jeziku odgledao je i selektor ispred Saveza amatera opštine Stara Pazova Aleksandar Bako, koji će od 4 dečije predstave iz staropazovačke opštine odabrati najuspešnije za dalji plasman na zonsku smotru u Pećincima, koja će biti polovinom aprila. Veverice će u aprilu učestvovati i na festivalu Đida u Pivnicama, a u junu ih očekuje festival Tri puta Đ u Staroj Pazovi.